Evo, želim sve da vas pozdravim ispred javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Danas smo ovde na ovom otvaranju prvog od niza kružnih tokova koji će se graditi sad u ovom narednom periodu kad je u pitanju Banja Luka. Javno preduzeće Putevi zajedno sa Ministarstvom saobraćaja Republike Srpske i gradom Banja Luka je ušlo u par ovih zajedničkih projekata u izgradnji niza neophodnih kružnih tokova koji su stvarno potrebni Banja Luci, jer svi smo svjedoci da svakim danom sve više saobraćaj je jako opterećen novim brojem vozila i opterećen novim, hvala Bogu, građanima Banja Luke koji zahtijevaju i izmjenu određenih saobraćajnica. Ova saobraćajnica ovdje, gdje je konkretno investitor Putevi i grad Banja Luka, će koštati 2 miliona 452 hiljade i planirana je da se završi u narednih 6 mjeseci. Sutra smo već na drugom mjestu i nadamo se da ćete i tamo isto da nas propratite. I tako u ovih narednih mjesec dana ćemo pokrenuti 4 do 5 novih investicija koje grad Banja Luka zajedno sa Putevima želi da uradi u ovom narednom periodu kad je u pitanju naše građanstvo i naši vozači. Budite u toku uz Tok TV Android aplikaciju.